Danas se u pulskom patinađu održao četvrti memorijalni turnir u odbojci u kojem su sudjelovale ekipe četiriju srednjih škola, ekonomske, medicinske, talijanske škole te gimnazije Pula. Turnir je posvećen učenicama Pulske gimnazije, Vanji Janković, Eleni Đurić i Franceski Šuran, koje su poginule u prometnim nesrećama. Vanja Janković stradala je u Beogradu 22. srpnja 2015. kao suvozačica na motociklu, kada je zbog udarca u metalnu zaštitnu ogradu preletjela preko ograde i pala ispod nadvožnjaka. Svega nekoliko mjeseci kasnije, u studenom 2015. Elena Đurić i Franceska Šuran poginule su na Fažanskoj cesti kada je automobil u kojem se tada nalazilo 7 putnika izletio te udario u stablo. I Vanja, i Elena, i Franceska bile su svestrane djevojke, a sve ih je spajao sport, točnije odbojka. Stoga je 2016. godine u znak sjećanja na stradale djevojke pokrenut memorijalni odbojkaški turnir koji je postao tradicionalan. Svestrane, a prerano preminule djevojke Vanju, Elenu i Francesku ujedinila je odbojka, te im se ovim turnirom željelo zahvaliti na lijepim zajedničkim trenucima, izjavio je ravnatelj gimnazije Pula Filip Zoričić. Prije početka turnira izvedena je plesna točka te glazbeni nastup uz gitaru. Ulaz na memorijalni turnir bio je besplatan.